IRF je u 2017. i 2018. godini ukupno plasirao 377 miliona eura. Želim da podsjetim da smo 2017. godine plasirali 176 miliona eura, a da ćemo ove godine sigurno plasirati 201 milion eura. Ako poredimo ove podatke s nekim prethodnim periodom, onda se možemo podsjetiti da je Investicioni razvojni fond pri nekoliko godina plasirao 20 miliona eura i da smo ove godine dostigli nivo od preko 200 miliona eura. Srednjoročnim planom 2017. do 2020. godine predviđeno je da Investicioni razvojni fond plasira 450 miliona eura. Dakle, mi smo samo u prve dvije godine tog plana plasirali 377 miliona, što je 84% od plana. Mi smo u protekle dvije godine plasirali preko 780 projekata i sa tim projektima smo uspjeli da otvorimo nešto preko 8600 radnih mjesta, što je jedan od naših prioriteta kada je u pitanju rad Investicionog razvojnog fonda. Tokom 2017. i 2018. godine za početnike u biznisu, za visokoškolce, za tehnološke viškove, za mlade, za žene, za individualne poljoprivredne proizvođače, mi smo plasirali preko 20 miliona eura i podržali preko 300 projekata i otvorili 500 novih radnih mjesta. U istom periodu, u oblasti turizma, poljoprivrede i proizvodnje, plasirali smo preko 190 miliona eura. Posebno značajan rast u oblasti turizma kao jednom od osnovnih prioriteta razvoja Crne Gore, i kada vidimo podatke, onda možemo da konstatujemo recimo da u 2018. godini smo plasirali 54 miliona eura, što je za 34% više u odnosu na 2017. godinu. Ali isto tako, kada govorimo o oblasti poljoprivrede, u ovom periodu smo plasirali preko 50 miliona eura, tako da smo apsolutno ostvarili naš cilj, a to je da podržimo i prije svega komparativne prednosti Crne Gore kada je u pitanju njen ekonomski razvoj. Isto tako, vodili smo računa o manje razvijenim opštinama i sjeveru i u ovom periodu plasirali smo preko 133 miliona eura.